obnova objekata oštećenih u poplavama mora da ide brže, kaže predsednik Nikolić. Policija preduzima sve što je u njenoj moći da reši slučaj pogibije Luke Jovanovića na Brankovom mostu, kaže ministar Nebojša Stefanović. Potraga za vozilom stranih registracija. Srbija na listi zemalja iz kojih će Rusija uvoziti prehrambene proizvode posle kontrasankcija Moskve, Evropskoj uniji i SAD-u. Predsednik Srbije Tomislav Nikolić ocenio je da bi stambeni i javni objekti oštećeni u poplavama morali brže da budu rekonstruisani. On je istakao da je obnova od poplava veoma važan državni posao i njime ne može da se bavi samo Kancelarija za obnovu. Septembar, oktobar može da bude zima. Kako su atmosferske prilike, verovatno da mnogi ljudi kojima su kuće oštećene ili uništene sa zemljom gledaju u nebo i čekaju jesen koja je tu na domet. Deca polaze u školu, treba da pođu iz kreveta, iz kuće, iz spremljenog ručka. Mnoge kuće još nisu za to spremne, zato treba mnogo brže se radi. Predsednik Nikolić je istakao da obnovu usporavaju i objektivne okolnosti. Lokalna samouprava je pokazala da verovatno 50% kuće uopšte nema nikakvu dozvolu. Da mnogi priključci za struju nemaju nikakvu saglasnost, niti su legalno prijavljeni distribucijama. To je sad otkrilo, pošto mi nismo hteli, fondacija nije htela da radi ni jednu kuću bez potpuno papirologije koja je potrebna opštini, pa smo ustanovili da ove kuće nemaju dozvolu, kao što nemaju ni njihovi komšije. Znači morali su dobiti dozvolu, ali su lokalne samouprave to vrlo brzo obavljali. Policija preduzima sve što je u njenoj moći da bi razrešila slučaj kada je na Brankovom mostu stradao 21-godišnji Luka Jovanović, izjavio je ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović. On je istakao da policija u ovom slučaju ne štiti nikoga i da preduzima sve mere da počinilac ovog krivičnog dela bude što pre otkriven. U ovom trenutku mogu da vam kažem jednu novu stvar, to je da smo trenutno radimo analizu rezervnih dela, odnosno delova koji su pronađeni nakon udesa na ulici, odnosno na Brankovom mostu, i detaljnom proverom preko Interpola u saradnji sa našim stranim partnerima radimo fabriku, da kažemo, utvrđujemo koje je godine proizvedeno ovo vozilo, kome je prodato i da na takav način dođemo i do vlasnika vozila i eventualnog počinioca. Mi pratimo sve granične prelaze, radi se analiza video snimaka od te noći pa na ovamo i naravno administrativna linija, tako da možemo da kažemo da se radi o vozilu koje te noći imalo najverovatnije strane registarske oznake i da kažemo radi se prema veličini, to smo ustanovili prema veličini tablice koja se vidi na video snimku. Nažalost, kamere koje su te noći radile nisu mogle da identifikuju tablicu, već samo model vozila. Srbija je jedna od zemalja sa liste prioritetnih iz kojih će Rusija uvoziti poljoprivredne i prehrambene proizvode nakon što je dosadašnjim snabdevačima, pre svega iz Evropske unije i SAD-a, uvela sankcije. Kako je izjavio ruski ministar poljoprivrede Nikolaj Fjodorov, za Rusiju su za uvoz voća i povrća perspektivni Azerbejdžan, Uzbekistan, Jermenija, Tadžikistan i u izvesnoj meri i Kirgizija. Uz njih su Turska, Iran i Srbija. Fjodorov je rekao da su obećavajuće zemlje Iran, Maroko i Egipat jer su njima potrebni ruski proizvodi poput žita i biljnog ulja, a Rusiji njihovo voće, povrće, jagode i citrusi. Prema njemu veoma jako tržište koje kuca na vrata Rusije su zemlje Latinske Amerike, Čile, Argentina, Paragvaj, Ekvador i Peru. Fjodorov je dodao da će isporuke norveške ribe zameniti sama Rusija. Direktor Svetske banke u Srbiji, Toni Verheyen, izjavio je da ova institucija ima poverenje u vladu Srbije i premijera Vučića, ali da Srbija mora da se ubrza na nekoliko frontova i ukazao da reformi nema bez rešavanja pitanja preduzeća u restrukturiranju. Verheyen kaže da kredit Svetske banke za podršku srpskom budžetu zavisi od toga da li će biti dogovora vlade sa MMF-om. Ukoliko, međutim, Srbija i MMF ne postignu sporazum, Verheyen je rekao da to neće uticati na druge projekte koje Svetska banka radi u Srbiji, kao što je kredit od 300 miliona dolara za otklanjanje šteta od poplava i odnosi sa MMF-om neće uticati na to. Poverenik za informacije od javnog značaja Rodoljub Šabić zatražio je od banaka da se izjasne o tome zašto od novih klijenata traže da potpišu izjavu kojom pristaju da se promene na njihovom računu dostavljaju poreskim organima SAD-a. Šabić je reagovao na medijske natpise u kojima se navodi da pojedine banke traže od klijenata da potpišu takve izjave i pokrenuo postupak nadzora kojim je od banaka zatražio da se izjasne koja je svrha i pravni osnov takve obrade ličnih podataka.
On smatra da bi obrada podataka po takvom osnovu bila nedozvoljena i suprotna zakonu o zaštiti podataka o ličnosti. Devizne rezerve Srbije iznosile su na kraju jula 10,123 milijardi evra, gotovo na istom nivou kao prethodnog meseca, saopštila je Narodna banka Srbije. Ovaj nivo deviznih rezervi obezbeđuje pokrivenost novčane mase od 287% i pokrivenost oko 7 meseci uvoza robe i usluga. Vojska Ukrajine priprema se za završnu fazu oslobađanja Donjecka od proruskih snaga, pošto je ostvarila značajnu prednost razdvojivši njihove redove, najavio je portparol ukrajinske vojske Andriy Lysenko. Lysenko je rekao da su kijevske snage sada odsekle Donjecko od drugog glavnog uporišta pobunjenika Luganska na granici sa Rusijom. Borbe su se razvile u Donjecku u nedelju, pošto su vladine snage nastavile sa udarima na uporišta proruskih snaga koje su se povukle zbog ponude za bezuslovno primirje najavljeno samo dan ranije. Novo trodnevno primirje stupilo je na snagu od ponoći u pojasu Gaze, dok izraelski i palestinski pregovarači vode indirektne pregovore u Kairu u nastojanju da potraže dugotrajno rešenje da se okonča krvavi jednomesečni sukob. Primirje je stupilo na snagu zahvaljujući posredovanju Egipta u cilju da se zaustavi nasilje u kome je od 8. jula ubijeno 1939 Palestineca i 67 ljudi na izraelskoj strani. U prvih 10 sati primirja nije bilo izraelskih vazdušnih udara na pojas Gaze, niti su rakete iz te gusto naseljene palestinske teritorije ispaljivane preko granice. Turski premijer Recep Tayyip Erdogan pobedio je na prvim neposrednim predsjedničkim izborima u Turskoj, pošto je već u prvom krugu izbora osvojio 52% glasova birača. Ova pobjeda će mu omogućiti da ostane na kormilu države najmanje 5 godina. Erdogan se zahvalio svojim biračima na podršci da postane 12. predsjednik Turske republike i naglasio da je na ovim izborima pobedila narodna volja i demokratija. Erdogan, koji je proveo 3 mandata na mesto premijera, moraće posle pobjede na predsjedničkim izborima da odstupi sa te pozicije i imenuje svoju zamenu. Glavni kandidat opozicije na ovim izborima, Ekmeledin İhsanoğlu, osvojio je oko 39% glasova birača. Prema oceni organizatora, Guču je u proteklih 7 dana posjetilo oko 450.000 ljudi. Među posjetiocima i ove godine bio je veliki broj turista iz evropskih zemalja, ali i iz Sjedinjenih Američkih Država. Tradicionalno, u ime darodavca Karić fondacije, narodni poslanik Dragomir J. Karić uručio je najboljem trubaču Saši Krstiću iz Zagužanja pozlaćenu statuetu Drgačevski pobednik. Pozlaćena statua replika je spomenika trubaču u centru Guče, koji je Karić fondacije darovala ovom mestu. Legendarni golman Hajduka i Crvene zvezde Vladimir Beara umro je u 85. godini u Splitu, saopštio je hrvatski klub. Komemoracija će se održati u sredu na stadionu Poljud, a sahrana je istog dana na splitskom groblju Lovrinac. Beara je u dresu Hajduka osvojio 3 titule šampiona Jugoslavije, dok je posle pomalo kontroverznog prelaska u Crvenu zvezdu 1955. godine sa beogradskim klubom osvojio 4 šampionska trofeja i 2 pehara u kupu. U dresu reprezentacije Jugoslavije, za koju je odigrao 59 utakmica, osvojio je srebrnu medalju na olimpijskim igrama u Helsinkiju 1952. godine. Bio je jedan od najboljih evropskih golmana tog vremena, a nadimak Veliki Vladimir dali su mu engleski novinari posle odlične partije o prijateljskom meču Engleska-Jugoslavije na Wembleyu 1950. godine, koja je završena rezultatom 2:2. Na noćnom nebu u nedelju mogao se vidjeti redak astronomski fenomen, takozvani super mjesec i kiša meteora Perseida. Mjesec je bio vidljiv u svom najvećem i najblistavijem izdanju u poslednjih 20 godina, jer osim što je bio pun, našao se i u tački u kojoj je najbliži Zemlji, takozvanom Perigeju. Samo nekoliko minuta što je stigao u Perigej, mjesec je pokazao cijelu svoju osvetljenu stranu.
Taj fenomen će se ponoviti tek 2034. godine. Za kraj vremenski podaci, u Srbiji do kraja dana sunčano i veoma toplo, temperatura do 35 stepeni. I sutra sunčano i veoma toplo, minimalna temperatura od 16 do 22 stepena, maksimalna dnevna od 31 do 36 stepeni. I u Beogradu slično vreme, temperatura od 22 do 34 stepena. Ostale vesti pogledajte na našem sajtu.